Večer, ovo je Dnevnik, evo šta izdvajamo. Otvorena obnovljena Arnaudija džamija u Banja Luci, poslane poruke mira i zajedništva. Država ubija oboljele od raka, zavodi tvrde da nema citostatika, lijekovi u privatnim apotekama dostupni po visokim cijenama. Nova stradanja Palestinaca u pojasu Gaze, Vladimir Putin zvanično na čelu Rusije do 2030. Hiljade građana iz svih krajeva Bosne i Hercegovine došli su danas u Banja Luku gdje su prisustvovali otvorenju obnovljene džamije Arnaudija. Svečanost je počela danas u 11 sati. Džamija je rekonstruirana u autentičnom stilu i njenom obnovom završen je proces obnove 16 porušenih banjalučkih džamija. Poput banjalučke Ferhadije, Arnaudija je sazdana na fragmentima koji su nakon njenog rušenja odnošeni na razna mjesta. Izgrađena je 1595. godine, nekoliko decenija nakon Ferhadije, a izgradio ju je Hasan Deftedar, ministar financija Fehad Paše Sokolović. Arnaudija je kroz historiju dobila epitet sestre Ferhadija džamije, pa su tako dijelile i tragičnu sudbinu kada su 7. maja 1993. godine u ranim jutarnjim satima detonirana i uništena oba objekta. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika 2003. godine proglasila je mjesto i ostatke graditeljske cjeline Arnaudije nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Treba dodati da su otvaranju Arnaudije prisustvovali predsjednik i premijer Republike Srpske Milorad Dodik i Radovan Mišković, te članica predsjedništva BiH Željka Cvijanović, ministar za kulturu i turizam Turske Mehmet Nuri Ersoj, ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH Svevlid Hurtić, reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, te brojne druge zvanice. Obnova banjalučkih džamija vratiti stari duh otvorenosti ovom gradu, da će ohrabriti one čiji korijeni su sa ovih prostora se vrate i da će osnažiti dobre međuljudske odnose. Nadamo se da će svjetlo kandilja banjalučkih džamija osvijetiti put bolje budućnosti i da će pomoći da zacijele duboke rane. Ako vjerski objekti ne vrše tu ulogu i ne doprinose međuljudskoj korektnosti i čestitosti, ne postiču ljude na plemenitost i kulturu i ne pozivaju ih na saradnju i u dobru i na civilizacijsku izgradnju, onda ne vrše svoju ulogu koja im je namijenjena. Ono što se desilo prije 30 godina na današnji dan bila je greška. Bio je čin bezumlja i znači da ne može se nikakvim rušenjem ili bilo kakvim skrnavljenjem dovesti u pitanje postojanje ovakvih bogomolja i ne može se zaustaviti ni narod, ne može se zaustaviti ni vrijeme. I danas, 30 godina poslije, svjedočimo upravo tom bezumlju na način da se gradi i izgradi ovaj predivan objekat džamija Arnaudija ovdje u Banja Luci. Turska će nastaviti davati sve od sebe da održi mir i stabilnost na Balkanu. Džamija Arnaudija izgrađena je takvim pristupom, zasnovanim na miru, bratstvu i spokoju. Želim da Arnaudija doprinese jačanju mira i tolerancije u Bosni i Hercegovini, gdje zajedno žive ljudi različitih kultura i vjerovanja. Evo šta su rekli neki od građana koji su prisustvovali otvaranju Arnaudije. Ako moramo, mi iđemo. Za nas se vjeruje, to je normalno. Da bitno je za svaku ko hoće i ko želi, normalno. Prelijep, jutro skrenuli u 2:30. Ludi, kako ne budi. To sam godin bio odrastao i sve. I sad sam tu dođem zim, budem po cijelu zimu tu. Ljeto budem sam radim i tako. Izgled je lijep, a bitno mi je to zato što sam i došla tu. Jer je to jedan veliki dan za nas. Kako izgleda? Da se posjeti na stara vremena kakva je bila prije džamija, znam je prije 50 godina, tako da sam da vidim tu u ime Boga drago. Tako je. Faruk Terzić, imam u islamskoj zajednici Bošnjaka u Norveškoj, poručuje kako obnovljena banjalučka džamija Arnaudija vraća nadu i sigurnost.
Osjećaj je neopisivo lijep. Toliko je toga prošlo od agresije na Bosnu i Hercegovinu i sjećamo se svih teških trenutaka i ljudi koji nisu doživjeli ovo, da ova džamija bude danas otvorena uz prisustvo i zvaničnika iz Bratske Republike Turske i prisustvo mnogih vjernika širom svijeta. Puno znači ovo, vraća nadu, vraća sigurnost, vraća jedan osjećaj da i nakon teških, neopisivo groznih situacija kroz koje je ovaj grad, na primjer, prošao i cijela Bosna i Hercegovina, da je ipak moguće ostvariti uspjeh i napraviti nešto bolje za budućnost svih ljudi. Novi tekst nacrta zakona o sudu Bosne i Hercegovine i nacrt izmjena izbornog zakona skinuti su s dnevnog reda sjednice Vijeća ministara BiH. Nacrt zakona o sudu bez poznatih detalja u javnosti je povučen iako se radi o jednom od važnih zakona koje je Evropska komisija navodila kao ključni za EU put naše zemlje. Izmjene izbornog zakona po željama HDZ-a predložilo je Ministarstvo pravde BiH. Pojedini ministri nisu bili na sjednici, što je također otežalo razmatranje prijedloga. Zemlje Evropske unije odobrile su plan vrijedan 6 milijardi eura kako bi podržale države Zapadnog Balkana s ciljem ubrzanja reformi i ekonomskog rasta u regionu. Vijeće Evropske unije je reklo da se očekuje da plan koji pokriva period od ove do 2027. godine pruži do 2 milijarde eura u grantovima i 4 milijarde eura u kreditima. Pomoć je uvjetovana reformama koje bi dovele ekonomije Zapadnog Balkana u sklad sa pravilima Evropske unije. Zemlje regije su se obavezale da će prilagoditi carinske propise i stvoriti zajednične granične prelaze. Za Srbiju i Kosovo preduslov za pomoć je konstruktivan angažman s mjerljivim napretkom i opipljivim rezultatima u normalizaciji odnosa. Ministar komunikacija i prometa BiH Edin Forto i ambasador Italije u Bosni i Hercegovini Marko Di Ruca potpisali su sporazum o uzajamnom priznavanju u oblasti zamjene vozačkih dozvola. Zahtjev Bosne i Hercegovine je 16 godina bio u proceduri. Treba da nam pomogne i u budućnosti da se zbliže građani obje države. Nadam se da će i druge države Europe pratiti ovaj primjer, jer ovo je upravo primjer saradnje gdje brinemo jedni o drugima. Sporazum je od velike praktične koristi za građane obje zemlje koji će sada vrlo jednostavno moći izvršiti zamjenu vozačkih dozvola. Nije riječ samo o tehničkom instrumentu, već na njega treba gledati kao na novi most koji dodatno povezuje dvije zemlje i njihove narode. Federalni sindikat liječnika medicine i stomatologije polusatnim štrajkom održanim u Mostaru prozvao je vladu federacije jer ne želi pristupiti pregovorima za kolektivni ugovor na federalnom nivou. Liječnici okupljeni ispred kliničke bolnice Mostar ukazali su na razlike u plaćama u pojedinim kantonima, ali i na razlike u broju dana godišnjeg odmora, slobodnih dana, dodataka na plaću, uvjeta rada, odnosno svih prava koja se reguliraju kolektivnim ugovorom. Ističu i da razlike doprinose odlasku kadra van Bosne i Hercegovine gdje su, osim većih plaća, bolji i uslovi rada. Sindikat je podigao i tužbu 3. maja protiv izvršne vlasti entiteta federacije. Specijaliste u Županiji Posavskoj oko 2000 maraka, dok je to u Sarajevu oko 3000 maraka. Pored toga razlikuju se i broj dana godišnjeg odmora, broj slobodnih dana, dodaci na plaću, na uvjete rada. Znači sva prava koja se reguliraju kolektivnim ugovorom su različita u svih 10 županija i mi tražimo da se to ujednači i da bude nekakva osnova tako da se približe plaći i da ne bude ovolikih razlika kolike su sada. Polusatni štrajk u organizaciji samostalnog sindikata doktora medicine i stomatologije Zeničko-Dobojskog kantona održan je i u holu kantonalne bolnice Zenica. Smatramo potrebnim i normalnim da
federalno ministarstvo zdravstva, odnosno vlada federacije, budu inicijatori i voditelji, predvodnici ovih procesa, pa i ovog i čitavog niza procesa koji bi doveli do poboljšanja stanja u našem zdravstvu. Mi zato i pozivamo da započnu te procese, da iskoriste naše znanja i iskustva kako bi doveli do prijeko potrebnih potreba u našem, promjena u našem zdravstvenom sistemu. Država ubija građane koji boluju od raka. Koliko god brutalno da zvuči ova rečenica, ona je itekako tačna. Naime, pacijenti koji se bore sa malignim bolestima nemaju lijekove koji im omogućavaju koliko toliko normalan život. U stvari imaju, ako imaju novac. Privatne apoteke imaju lijekove čija cijena se kreće od 500 maraka i više. Iako bi te lijekove trebali dobijati besplatno, za to država, entiteti i kantoni tvrde da ili nemaju novca ili da ih nema na ovom ili onom tržištu. Svaki pokušaj objašnjenja nema smisla, ani opravdanja, jer sve u poređenju sa pravom na život djeluje nerealno i najblaže rečeno cinično. Priča Jovankinine Todorović. Pacijenti sa malignim oboljenjima moraju primati terapiju. Citostatici su neophodni i svako preskakanje terapije ugrožava život pacijenta. Ono što se sada trenutno aktuelno dešava jeste nedostatak citostatika, znači druge vrste citostatika, citostatika koji su na esencijalnoj listi i koji su se trebali redovno primati. Međutim, sad su iz nekog samo njima znanog razloga deficitarni. Klinički centar nije nadležan za nabavku citostatika. To je nadležnost Zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja kada je u pitanju federacija. Iz Zavoda kažu da kontinuirano poduzimaju sve aktivnosti koje su u njihovoj nadležnosti kako bi osigurali dostupnost lijekova u zdravstvenim ustanovama. U slučaju da ne postoji alternativa, odnosno zamjenski lijek, Zavod omogućava pacijentima pravo na refundaciju kupljenog lijeka uz priloženi račun ili predračun od apoteke gdje je kupljen. Priloženu medicinsku dokumentaciju i potvrdu kliničkih apoteka da zdravstvena ustanova u tom trenutku nije imala lijek koji se nalazi u odluci o listi lijekova Fonda solidarnosti Federacije Bosne i Hercegovine, a koja se finansira sredstvima Fonda solidarnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Ipak pacijenti nemaju novac da kupe i da čekaju refundiranje. Međutim, postavlja se pitanje, ako država nije uspjela da riješi nabavku tih lijekova, kako onda to može pacijent sam uraditi? A može. Može, jer privatne apoteke bez problema nabavljaju te citostatike, što znači da nije tačno da se radi o globalnom problemu. Adisa Džananović, član Upravnog odbora Komore magistara farmacije Federacije, pojasnila nam je da se citostatici nabavljaju na zahtjev pacijenta. Zbog nestašice citostatika u kliničkim centrima često pacijenti traže da sami kupe sebi citostatik kako bi mogli uključiti terapiju. U tom slučaju, znači, apoteke su prinuđene da traže taj određeni citostatik i da nabavljaju preko određenih veledrogerija, veleprometnika koji su zaduženi za promet lijekovima i da pacijentu prodaju faktički taj citostatik. Iako za tri puta manje nego što je to Zakonom o zdravstvenom osiguranju Federacije propisano, federalna vlada je budžetom koji je prihvaćen još u januaru za Fond solidarnosti koji je pri Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije izdvojila 50 miliona maraka. Prigodnim programom i polaganjem cvijeća na spomen obilježje ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva od 1992. do 1995. obilježen je 5. maj, dan sjećanja na stradalu djecu glavnog grada Bosne i Hercegovine. Prema podacima Udruženja roditelja ubijene djece tokom opsade Sarajeva, koja se smatra najdužom opsadom u historiji modernog ratovanja, ubijeno je 1601 dijete. Vlada kantona Sarajevo je 2019. godine donijela odluku da će se 5. maj obilježavati kao dan sjećanja na ubijenu djecu Sarajeva, ali je ove godine dan sjećanja na ubijenu djecu obilježen danas, 7. maja. Ono obilježi, kao što sam rekao, i obavezuje. Obavezuje posebno nas, starije, na one koji su u obavezi da sve činimo što je u našim mogućnostima da mladim i budućim generacijama stvaramo bolje i ljepše okolnosti za njihov sigurniji i ljepši život. A draga djeco, vama želim da kažem
da budete dobri učenici, da se obrazujete na što većem nivou, jer obrazovanje i znanje može biti i trebalo biti vaše najjače oružje, da budete dobri drugovi, da širite ljubav ne samo u uskim krugovima, da širite ljubav generalno, jer i ljubav je osnova da činite sebi i svima vama bolju budućnost. Do kraja dnevnika još nekoliko vijesti iz svijeta. Najmanje 54 Palestinca su ubijena, a 96 povrijeđeno u izraelskim napadima u pojasu Gaze u protekla 24 sata. Izraelske okupacione snage počinile su u protekla 24 sata 6 novih masakara nad porodicama u pojasu Gaze, navodi se u saopćenju Ministarstva zdravstva u Gazi, povodom 214 dana kontinuiranih izraelskih napada. Dodaje se da su mnoge žrtve još zarobljene pod ruševinama i na putevima, jer spasioci ne mogu doći do njih zbog kontinuiranih izraelskih napada. Od 7. oktobra prošle godine ubijeno je najmanje 34.789 Palestinaca, uglavnom žena i djece, a ranjeno je 78.204 osobe. Izraelska vojska je saopćila da je preuzela kontrolu nad palestinskom stranom graničnog prelaza Rafah sa Egiptom na jugu pojasa Gaze. Dodaje se da izraelske snage provode operaciju čišćenja u oblastima istočnog Rafaha, koje su zauzele i navode da su ubile 20 palestinskih naoružanih napadača. Glasnogovornic palestinskih graničnih prelaza potvrdio je ranije da je granica zatvorena s palestinske strane. Nakon najave Hamasa o prihvatanju katarsko-egipatskog prijedloga o prekidu vatre u Gazi, izraelski ratni kabinet odlučio je nastaviti operaciju u Rafahu kako bi izvršio, kako navode, vojni pritisak na Hamas, a kako bi napredovali u oslobađanju talaca i drugim ratnim ciljevima. Izraelska vojska izdala je hitnu naredbu za evakuaciju Palestinaca u istočnim četvrtima Rafaha i pozvala ih da se presele u grad Al-Mawsi na jugu Gaze. Rafah je dom za više od 1,5 milijuna raseljenih Palestinaca koji su se sklonili od rata. Nizozemska policija prekinula je propalestinske demonstracije na Amsterdamskom univerzitetu rano jutros, uhapsivši oko 125 osoba, saopćile su vlasti. Policija je saopćila da je morala djelovati kako bi zaustavila događaj i demontirala šatore koje su postavili demonstranti. Propalestinski studenti univerziteta jučer su postavili kamp kako bi pokazali solidarnost sa Gazom. Studenti su zahtijevali da školska uprava prekine veze sa institucijama povezanim s Izraelom. Na brojnim američkim univerzitetima u aprilu su počeli studentski protesti u znak podrške Palestini, koji su potom proširili i u ostale gradove širom svijeta. Vladimir Putin je položio zakletvu na ceremoniji inauguracije u Kremlju i preuzeo dužnost predsjednika Rusije. Ceremoniji su prisustvovali senatori, zastupnici Državne dume, sudije Ustavnog suda, guverneri, članovi vlade, predstavnici tradicionalnih vjerskih zajednica, strani ambasadori te drugi gosti. U govoru je smisao svog rada nazvao spašavanjem Rusije i ruskog naroda. Rusija ne odbacuje dijalog sa zapadnim zemljama, ali to mora biti na ravnopravnim osnovama. Otvoren sam za razvoj odnosa s drugim državama koje čine većinu u svijetu. Ruska država mora biti otporna na bilo kakve prijetnje i izazove. Zajedno ćemo pobijediti. To sve u večerašnjem dnevniku kanala. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.